A mnogobrojne italijanske kompanije na čitavoj teritoriji Srbije založile su se kako bi u uslovima vanrednog stanja na konkretan način doprinele zadovoljenju potreba lokalnih institucija i građana, rekao je ambasador Italije u Beogradu Carlo Locascio, koji je u stalnom kontaktu sa svim privrednim subjektima italijanske poslovne zajednice u Srbiji. Italija je strateški ekonomski partner Srbije i država sa kojom naši diplomatski odnosi traju duže od jednog veka. A iako je i sama dramatično pogođena epidemijom koronavirusa, i u ovim teškim danima položila ispit prijateljstva i solidarnosti, čemu svedoče konkretne aktivnosti italijanskih kompanija koje posluju u Srbiji, a kojima koordinira italijanska ambasada u Beogradu. Puno italijanskih preduzeća u Srbiji kontinuirano radi uz poštovanje zdravstvene bezbednosti svojih zaposlenih, pokazujući da žele da se zajedno sa svojim srpskim prijateljima suoče sa ovim izazovom. Italijanska preduzeća čvrsto su povezana sa teritorijom na kojoj posluju, naročito u teškim trenucima. Italijanski ambasador u Srbiji Carlo Locascio o aktuelnoj situaciji održao je i videokonferenciju sa svim važnim činiocima italijanske ekonomske zajednice u Srbiji. Mnoge kompanije iskazale su solidarnost na delu. Među prvima, značajnu finansijsku podršku Srbiji uputilo je DD Osiguranje kao članica italijanske Unipol grupe, donirajući ukupno 11 miliona dinara pomoći republičkim i pokrajinskim institucijama kao i gradu Novom Sadu za podršku u borbi protiv COVID-19. Borba protiv koronavirusa u kojoj se našao čitav svet primarno se oslanja na odgovorno ponašanje svakog pojedinca, ali i institucije. Iako je neophodno da međusobno budemo fizički odvojeni, potrebno je da složno delujemo kako bi se što pre prevazišla trenutna situacija. Kao kompanija i kao neodvojiv deo svakodnevnog života građana i privrede, u sve mere zaštite i preventive, nastavili smo da pružamo naše usluge, prilagođavajući poslovanje novim uslovima. Pored svih mera koje svakodnevno pratimo i sprovodimo, želeći da pružimo podršku zdravstvenim i drugim hrabrim radnicima koji se svakodnevno bore protiv epidemije COVID-19, opredelili smo iznos od ukupno 11 miliona dinara za pomoć Republici, pokrajini i gradu Novom Sadu. A u ovom dnevničkom zapisu izdvajamo i veste da je italijansko preduzeće Linea Verde, koje se nalazi u Dobrincima u opštini Ruma, doniralo 8 tona upakovanih salata spremnih za upotrebu. Ovaj poduhvat realizovan je u saradnji sa Pokrajinskim sekretarijatom za socijalnu politiku, zahvaljujući kojem će te namirnice doći do Kliničkog centra Vojvodine i do preko 20 volonterskih centara koji će pripremiti prehrambene pakete za penzionere i za one kojima je pomoć najpotrebnija.